Found our last two, and then I ask you over again. Na šestom međunarodnom turniru u ritmičko-sportskoj gimnastici Saline Skup Tuzla 2017 učestvovalo je 200 gimnastičarki iz 10 evropskih zemalja, koje su nastupale od ranih jutarnjih sati do kasno uveče. Kao i svake godine, mi smo zadovoljni učesnicama koji dolaze stvarno iz jakih zemalja gdje je gimnastika vrlo razvijena i interesantno gledati ovo takmičenje i pratiti. I naravno nadam se da će svi biti zadovoljni i da su se lijepo družili na ovom takmičenju i nadam se da će doći i sljedeće godine. Domaću ekipu kluba ritmičko-sportske gimnastike Sloboda iz Tuzle predstavljale su gimnastičarke različitih uzrasta. Iza njih je dosta priprema, nastupa i nagrada. Vježbamo, kad se bila priprema, svaki dan po 2-3 sata, a sada vježbamo 5 puta sedmično po isto tako 2-3 sata. Nastupali smo po cijelu Evropi. Danas nastupam u A programu u 2005. godište oko 7:30 sa loptom i vječom, jedva čekam. Ritmičku gimnastiku treniram 4 godine, imam puno medalja i pehara. Jel to znači da dnevno vježbaš? Da. Koliko dnevno, jel ti teško? Pa treniram 5 dana sedmično, po 3-4, 2-3 nekad tako sata. Jes naporno, jel se isplati. Osvojila sam u Vogošći jedan PH zlatni u Zlatiboru i u Saradu. Osvojila sam sad u Rumuniji jednu zlatnu medalju. Osvojila sam na Zlatiboru zlatni PH. Ali jel to znači da ti vrijedno treniraš? Da. Koliko puta u sedmici? Jel ti napor? Ne. A koliko treniraš? 4 dana. U ritmičkoj gimnastici ima 5 kategorija podijeljenih po uzrastima. Vježba se s rekvizitima, a takmičenja su podijeljena po kategorijama i programima. Takmiče se u svim kategorijama, dakle počev od najmlađih uzrasta, to je djevojčice 5-6 godina, pa sve do seniorki. I podijeljene su, i također nastupaju sa različitim rekvizitima kao što su obruč, lopta, čunjeve, traka, vijače. Sport je to koji prema mnogima je najljepši izbor za djevojčice i trenirati se može početi već sa 4 godine. Uz razvoj tijela sjajan je za psihomotorni razvoj, motoričke sposobnosti, koordinaciju, brzinu i djevojčice naprosto vole gimnastiku. Zato što je lijep sport, zato što ima tip mnogo regacioniznih pokreta i tako. Prije nekoliko godina mama me je odvela na takmičenje da vidim kako to izgleda i meni se to svidilo zato što je lijepo. Ritmičko-sportska gimnastika je vrlo zahtjevan sport. To je sport koji zahtjeva i obuhvata mnogo fleksibilnosti baletnih i plesnih elemenata. Zadnjih godina je dosta popularna u našoj zemlji. Evo, sve više otvara se klubova u Bosni i Hercegovini. Svake godine mi imamo sve veći broj učesnica iz Bosni i Hercegovini. I samim tim, naravno, imamo veći odabir kvalitetne gimnastičarki. I mogu reći da mi u tome stvarno napredujemo i može se već birati dobre gimnastičarke koje mogu nas predstavljati i na evropskim i svjetskim takmičenjima. Potvrda napretka ritmičko-sportske gimnastike u Tuzli je i međunarodni turnir u ritmičko-sportskoj gimnastici Saline Skup Tuzla, koji je i ovoga puta bio kvalitetan kada je u pitanju broj zemalja učesnica i samih gimnastičarki.